U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braće i sestre, i danas smo se sabrali u Svetom Božjem hramu da uznesemo molitve svoje Gospodu, da mu zablagodarimo za sve njegova dobra i predivna dela, za sve njegova slavna čudesa koje je učinio ne samo za vreme svoga boravka među ljudima u toku svoga zemnog života, nego koje je učinio u toku 2000 godina. A njegova čuda, ko može iskazati, ko može izbrojati, ko ih može objaviti i objasniti sve. Zaista, ne samo ljudski jezik, nego ni anđelski jezici nisu u stanju da iskažu i izraze sve ono što je Gospod činio za rod naš ljudski u ovome vremenu. Ali svako njegovo čudo, braćo i sestre, ima svečovečanski značaj. I onda kada je lečio gubave, onda kada je lečio paralizovane, i onda kada je lečio slepe, sve to ima jedan daleko dublji smisao nego za samog onoga na kome se čudo izvršilo. Današnje Sveto Evanđelje govori o jednom takvom divnom i preslavnom čudu Gospoda Hrista, kada je iscelio slepoga od rođenja, kada mu je svojom rečju samo otvorio oči koje do tada nisu funkcionisale, bio je slep od rođenja, i kada je čuo jednoga dana da prolazi masa sveta tuda, raspitao se ko je, šta je, i onda je zavapio iz dubine srca i duše: Isuse Sine Davidov, pomiluj me. Ljudi su mu govorili da ne viče, da učuti, ali on je još jače vikao, tako da je Gospod sastao i rekao da mu ga privedu. Kad su ga priveli Gospodu Hristu, upitao ga je: šta želiš da ti učinim? A šta može jedan slepac želeti nego da progleda? Tako i on reče: Gospode, da progledam. I Gospod, videći veru njegovu, reče: progledaj, vera tvoja spasla te je. Idi u miru. Sav narod koji je pratio Gospoda Hrista, koji je bio prisutan, zadivili su se takom neobičnom i tako brzom isceljenju ovoga slepo rođenog čoveka. Ali to je, nema sumnje, veliko čudo, neobjašnjivo nikakvim ljudskim sredstvima, medikamentima, lekovima ili bilo čime drugom. Samo se može objasniti silom božanskom koja je u Gospodu Hristu prebivala, jer on beše Sin Boži, ovapoćeni Bogočovjek naš Isus Hristos. Ali pored nekoliko slepih koji se pominju u Evanđelju, koje je on iscelio, on je otvorio neuporedivo više duhovne oči mnogim duhovnim slepcima. Nije bilo lakše otvoriti oči, darovati vid jednom sleporođenom čoveku, nego darovati jednom nevernom čoveku, otvoriti oči duhovne, da on spozna istinu, da spozna pravoga Boga, da poveruje u njega, da prihvati i da živi po zakonu Božjem. A takvih je, braćo i sestre, koji su duhovno progledali na reč Gospodnju, takvih je milionima i milionima za 2000 godina. I danas koliko ima pravoslavnih hrišćana koji nekada besmo neznabošci, besmo daleko od Boga, mi smo u svetoj tajni krštenja koju nam je Sveta Crkva podarila,
Mi smo progledali duhovno i zato se danas nalazimo u ovome Božjem hramu. Onaj ko duhovno nije progledao, on se nikada Boga ne seća, ni Boga, ni svoje duše. Dakle, svi smo mi doživjeli na sebi ono čudo koje je današnji evanđelski slepo rođeni doživio na sebi, na svojim telesnim očima. Danas slavimo jednoga tako istoga divnoga i velikoga svetelja, svetog Antonija velikog prepodobnoga, rodonačelnika monaštva u istoriji crkve Hristove, jer on beše jedan od prvih koji je krenuo u pustinju da svojim životom spasava dušu svoju podvizima, molitvom, uzdržanjem, postom, životom, dakle, daleko od gradske vreve, od ljudi, od sujete ovoga sveta. I taj sveti Antonije veliki, koga danas slavimo, on beše udaljio se u daleku pustinju, živo je sam. U početku niko za njega nije znao. Kasnije, kad se pročulo da postoji jedan neobičan čovek, počeli su da mu dolaze, počeli da se okupljaju oko njega i drugi monasi. I tako je on svojim životom u pustinji pomogao i pomaže mnogima kroz vekove do danas. I danas njegov primjer mnoge privlači, mnoge oduševljava, te i danas ima ljudi, mladih ljudi, koji čuši reč evanđelsku, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe i uzme krsvo i ide za mnom, a to znači krenuti putem monaškog života i danas ih ima koji se odazivaju, sledujući rečima gospodnjim i primjeru prepodobnog Antonija Velikoga. I danas ovdje sa nama imamo dvojicu naših monaha koji su se na monašnju udostojili poneti ime ovoga predivnog svetelja Božjega, pa smo eto njima danas za njihov imendan, a u čast svetog Antonija Velikoga prerezali slavski kolač. Neka je srećna slava našim monasima, jednom i drugom Antoniju, i trećim koji nije ovdje sa nama, a i svima vama, braćo i sestre, neka sveti Antonije pomogne da, bez obzira što nismo svi monasi, ali smo svi pozvani da živimo po zakonu Božjem, da ispunimo evanđelje Hristovo, jer nije Hristos doneo dva evanđelja, jedno za monahe, jedno za mirjane, jedno je evanđelje za sve ljude, svih vremena, svih plemena i svih krajeva zemlje ove naše vaseljene. Dakle, svi smo mi pozvani ka istome cilju da zaslužimo ovim životom život večni u carstvu Hristovome. Ne samo monasi, nego svi oni koji poveruju Gospoda Hrista treba da se trude da postignu taj evanđelski cilj koji je pred nas postavljen. U tome nam pomažu Presveta Bogorodica svojim molitvama, svi svetitelji Božji koje slavimo svakoga dana, a posebno naša krsna slava koju se posebno molimo i koju svečano proslavljamo, tako da mi nismo sami u ovome svetu. Otac Justin Ćelijski, sveti Justin, je govorio da se mi spasavamo u zajednici sa svima svetima, nikako pojedinačno, nikako sam za sebe, separatno, nego samo u zajednici sa svima svetima. Dakle, imamo istu veru, iste svete tajne, istu blagodat Božiju i sastavljeni smo od istog materijala, od tela i duše, od krvi i mesa. Ako su mogli oni da, budući ljudi kao i mi, da ispune i da izvrše zapovesti Božje,
Znači da je to moguće i nama uz pomoć blagodati Božje, ali treba da se trudimo. Svaki za sebe će dati odgovor pred Bogom i svaki od nas je dužan da se trudi kada pođemo odavde, da se nađemo tamo gde se i svetitelji Božji nalaze, u Carstvu Hristovome, da tamo sa njima i sa svetim anđelima Božim slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Amen.